منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سادس ديفيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد mi ćemo ako Bog da odpočeti sa komentarom knjige Teuhida iz Tirmizinog Sunena. Tako da ćemo na ovom našem prvom druženju govoriti o uvodu nekakvom u namaz. Da napravimo određen uvod za sam namaz, gdje je neophodno da se čovjek upozna o nekim bitnim stvarima prije nego što krenemo od sljedeći put od komentar hadis po hadis. Prva stvar, draga braćo, mi smo rekli da je definicija da je imam Tirmizi spomenuo Kitabu Tahara zato što je čistoća jedan od pet uslova ispravnosti namaza. Jedan od pet uslova ispravnosti namaza. Tako da je neophodno da čovjek ima ove uslove za ispravnost namaza, pa ćete vidjeti da imam i Tirmizi, rahmetullahi alejhi, kada je počeo pisati knjigu namaz, poglavlje o namazu, otpočeo je da govori o vremenima namaza. Što je također drugi uslov, šta? Ispravnosti namaza. Zatim kasnije će doći govoriti o pokrivanju u namazu. To je treći uslov namaza. Zatim, reći će hadise koji govori o okretanju, šta? Prema kibli. Što je također jedan od uslova namaza. Četvrti i peti uslov jeste nijet. Nijet. Tako da on na ovakav jedan način, kroz metod muhadisa, će spominjati hadise za razliku od metodologije fekiha koji su napisali fikske knjige gdje oni odmah spomenu. Razumijete li? Uslovi namaza su to 1, 2, 3 i spominju mesele koji su vezane za te propise. Ali kažem, prije nego što krenemo sa komentarom onaj knjige namaza iz Tirmizinog Sunena, neophodno da pojasnimo neke stvari vezano za sam namaz. Prvo, šta je to namaz? As-sala. As-sala u arapskom jeziku, etimološkom značenju ima više značenja. Prvo i najpoznatije značenje jeste da je as-sala, namaz, došao od riječi as-sala u značenju dova. Zato što je namaz u sebi, zato što namaz u sebi sadrži dovu. Pa s obzirom da je dova srž ibadeta, a nema sumnje da je najveći, šta? Ibadet. Allahu subhanahu wa ta'ala, namaz, koji u sebi sadrži dovu, mi kažemo da je namaz, as-sala, nazvan od ove riječi dova. Oto da kaže, Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam, ad-du'au huwa al-ibada, da je dova u stvari ibadet. Kao da je cijelokupan ibadet sadržan u dovi. I Allah subhanahu wa ta'ala, pogledajte,
je opisao dovu ibadetom. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم مع داخرين. I vaš gospodar je rekao, molite me, činite mi dovu, ja ću vam se odazvati. Oni koji se oholi od moga ibadeta, pogledajte. Prvo je naredio Allah subhanahu wa ta'ala da ga njegovi robovi mole u dovi, a onda oni koji se oholi od čega? Od dove. Ali Allah je što ne rekao oni koji se oholi od dove, nego oni koji se oholi od ibadeta, tako da je dova u stvari šta? Ibadet. Uči u džahnem. To je prvo značenje da je as-salah u arapskom jeziku došlo od riječi as-salah u značenju dove. Drugo značenje, kaže se salla, smilovao mu se. Otuda kažu jedan dio islamskih učenjaka da je namaz as-salah došao od riječi salla, što znači smilovati se. Tako kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna Allahe wa malaikatahu yusalluna ala nabi, da Allah subhanahu wa ta'ala šta? I meleki čine salavat, donosi šta? Salavat na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedan dio islamskih učenjaka kaže da ovdje salavat Allaha subhanahu wa ta'ala na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste šta? Milost. Jedno od mišljenja jeste ovog kuranskog ajeta i otuda kažu da je onaj sala nazvan od namaz, nazvan od ove riječi što znači smilovati se. Treće značenje jeste isto od riječi salla što dolazi u arapskom jeziku u značenju beričeta i povećanja hajra. Beričeta i povećanja hajra, pogotovo povećanje opskrbi. Zato kažu islamski učenjaci as-salah, namaz je nazvan od ove riječi što namaz je uzrokom povećanja svakog hajra. I na dunjaluku i na ahiretu, a pogotovo po pitanju obskrbe. Razumijete? Pogotovo onaj po pitanju obskrbe, otuda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao moliti za jednu porodicu, Allahumma salli ala ali abi aufa. Bože moj, pogledajte, moli Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem donesi salavat u značenju šta? Daj beričet i povećaj hajr porodici ovog ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zato kažu islamski učenjaci namaz je nazvan od ove riječi as-salah, što znači beričet i povećanje hajra u svakom pogledu, a pogotovo povećanje nafaki. I vi znate da Allah subhanahu wa ta'ala naredio vjernicima وَأُمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لا نسألك رزقا نحن نرزقكم ولا عاقبة للتقوى. Ti naređuj svojoj porodici, a mi te ne pitamo za nafaku. Na nama je nafaka. Allah subhanahu wa ta'ala se obavezao da će dati nafaku onoj porodici koja bude obavljala namaz. Onoj porodici čiji starješina bude naređivao svojoj ženi, svojoj djeci, svojoj familiji obavljanje namaza. I ovdje ovaj kuranski ajet upućuje na to da znači namaz as-salah je nazvan i zbog toga što je on uzrok povećanja hajra, beričeta i pogotovo nafake. Imate još značenja negdje oko 6-7 koje islamski učenjaci navode, poput značenja salla u značenju naginjati, težiti ka tome i biti priljubljen uz to. Odud Allah subhanahu wa ta'ala je opisao vatru. Da ona je priljubljena uz nevjernike od ove riječi. Tasla naron
hamije, da tijela nevjernika, pogledajte, potrebljena ova riječ, osnova sl, je, tasla naran hamije, da nevjernička tijela jesu priljubljena uz vatr i nerazdvojiva. Kažu islamski učenjaci da je od ove riječi nazvan namaz salatom zbog toga što vjernička srca bivaju priljubljena i nerazdvojiva od namaza. Ne mogu se nikako odvojiti i zaista vidjet ćete čovjeka koji je navikao da obavlja namaz. Dok ne obavi, šta ne može se razraditi nikako. Ne može svoje srce nikako odvojiti od samoga namaza. Kako je vatra nerazdvojiva od tijela onaj nevjernika i kako je priljubljena uz njih, pogledajte, tako isto Allah subhanahu, vjernička srca su svezana i priljubljena za namaz, nikako se ne mogu odvojiti i razdvojiti od namaza. Kažemo to samo neka od značenja, riječi as-salah u arapskom jeziku. Možda još da spomenemo kada smo tu od riječi, kažu islamski učenjaci, jedno od značenja, od mogućih značenja, odakle je došla riječ as-salah, jeste od riječi musla, koja označava čovjeka, drugog čovjeka koji pobjedi u trkama. Tako se zove drugi čovjek koji stigne. Je drugoplasirani čovjek, onaj, od ove riječi se zove, kažu islamski učenjaci, zato što je namaz drugi ruk nakon šehadeta, zauzima drugo mjesto u islamu, da je zbog toga šta nazvan salatom od korina ove riječi koje smo malo prije spomenuli. Što se tiče definicije namaza u šerijatskom značenju, namaz u šerijatskom značenju je, kao kažu islamski učenjaci, ibadetun mahsusa, muštemiletun ala akvalin u afalin mahsusa, muftetihatun bit tekbiri, muhtetimetun bit teslimi. Namaz je poseban ibadet koji se sadrži od posebnih riječi i dijela koji odpočinje sa tekbirom, a završava sa salamom. Ovo čovjek mora da zna, mislim, da zna na pamet, kad ga neko pita šta je to namaz. Mora da zna. Ha? Kasnije, Admir će ti to omogućiti. Znači, namaz je, u kojem darstvu ću mi definiciju namaza. Namaz znači poseban ibadet. Ižma ummeta je, draga braćo, da je namaz ibadet. Koji se sadrži. Koji sadrži u sebi posebne riječi i djela. Što znači da nije dozvoljeno, draga braćo, da čovjek bilo šta uradi od pokreta, bilo od riječi u namazu, bez šta? Dokaza. Otuda, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, u hadithu koga bilježi imam muslim, inna hadhihi salate, la yasluhu fihi shay'un min kalami an-nas innama huwa at-tasbih wa zikrullah wa qira'at al-Qur'an. Kaže Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam, ovaj namaz u njemu ne priliči i nije dozvoljeno da bilo šta čovjek priča od svoga govora, nego on u sebi sadrži šta? Tesbih, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, zatim zikr Allahu jalla še'nu i učenje Kur'ana. Oto da mi kažemo, kada neko nešto hoće da kaže u namazu, neke riječi, mi kažemo šta? Daj nam dokaz da je to Allahu poslani sallallahu alaihi wa sallam uči u namazu. Ako neko hoće da uradi neki pokret, bilo rukama, bilo nogama, bilo glavom, razumijete li? Ili bilo kojim dijelom svoga tijela mi kažemo daj nam dokaz, bilo iz Kur'ana ili sunnata Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je tako radio. Otuda, osnova u ibadetima je zabrana
nije dozvoljeno ništa da čovjek radi, niti da govori, a? Osim sa dokazom. Dalje dio definicije kaže da je namaz muftetihatun bit tekbiri, muftetimetun bit teslim. Odpočinje sa tekbirom, a završava sa selamom. Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koga smo spominjali, koga također bilježi imam Tirmizi, u Kitabu Tahare, od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu. Šta kaže? Miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Da je ključ namaza čistoća, a njegov početak je tekbir, a završetak selam. Međutim, pogledajte kako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tahrimuha, sa riječima Allahu akbar, sa tekbirom, ulazi se u zabranjene stvari. Pogledajte, haram, ulazi čovjek u haram, što znači da mu je haram da radi i da priča bilo šta, osim šta što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada sebi zabranjuješ bilo kakav govor, bilo kakve riječi, osim govora, osim riječi, osim pokreta koji su došli u Kur'anu ili sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato Al-Masjid Al-Haram u Mekki zove se haramom. Zbog čega? Zato što imaju određene radnje i određena djela koja su zabranjena činiti u Mekki, u Al-Masjidu Al-Haramu, a koja su dozvoljena izvan njega. Otuda i hrami, kad čovjek uđe na hađ, zovu se i hrami, od ove riječi, haram. Zato što čovjek oblačeći hrame, ulazi u određene zabranjene stvari. Znači, zabranjuje sebi određene stvari koje ne smije činiti, poput odnosa sa ženom, poput sišanja, sječe noktiju i tako dalje. A koje su mu osnovi bile prije toga šta? Dozvoljeno. Tako isto sa ulaskom u namaz, sa početnim tekbirom koji se inače zove tekbiratul ihram, baš zbog toga, sebe obavezuje i zabranjuje sebi riječi i djela koja su bila dozvoljena prije namaza, koja nakon toga postaju njemu zabranjena. Namaz, kao što znamo, draga braćo, je obavezan, je naređen u Kur'anu i u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i iđma'om islamskih učenjaka. Mnogo je kur'anskih ajeta, mnogo je haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam po tom pitanju. Bilo da Allah subhanahu wa ta'ala naređuje namaz u množini, wa aqimu salate, obavljajte namaz, ili da naređuje kao u jednini aqimi salate li duluki šems ila vasaki lejli wa kur'an il fajr. Bilo da naređuje sa određenim posebnim dijelovima namaza i ruknovima, poput warke'u ma'ar raki'in, obavljajte ruku sa onima ostalim vjernicima koji obavljaju također šta ruku. Bilo da pohvaljuje vjernike koji obavljaju namaz, bilo da prijeti nevjernicima koji ne obavljaju namaz, i mnogo drugih načina kroz Kur'an i kroz sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iz kojih se jasno vidi naredba, imperativ po pitanju obavljanja namaza. O vrijednosti samog namaza, draga braćo, imate mnogo kur'anski ajete, mnogo hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dovoljno je to što je namaz jedini propis od ibadeta šta? Koji je propisan na nebesima, dok svi ostali ibadeti propisani, dok je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio na zemlji. As salatu nurun, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, namaz je svjetlo na dunjaluku, ali isto tako namaz je svjetlo u kaburu i namaz je svjetlo na ahiretu.
prvo zašto će biti pitan, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu također koga bilježi imam Tirmizi i također Ahmed u svom Musnedu, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamati as-salat. Prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu jeste njegov namaz. I kažemo mnogo, mnogo drugih vrijednosti koje su došle po pitanju namaza, do te mjeri kao što znate da je to temelj Islama, kao što je došao hadis od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhuma u Buhari i Muslimu, buni al-Islamu ala hamsin shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa iqami s-salah, da se Islam temelji gradi na pet stvari, na dva šehadeta, kelime i šehadetu, svjedočenju da nema drugog božanstva koji zaslužuje da biva obožavano mimo Allah subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik, zatim obavljanje namaza. Neophodno je da znamo, draga braćo, kada govorimo o namazu, da imate šartove obaveznosti namaza. Razlika je šartovi ispravnosti namaza. Uslovi ispravnosti namaza. I to su onih pet uslova koje smo spomenuli. A imate uslove obaveznosti namaza. Što znači kada to namaz i kome postaje obaveza, a kome nije obaveza. Da bi namaz bio obavezan, imaju tri uslova. Prvi uslov je islam, da je čovjek musliman. Jer nevjernicima nije, šta, obavezan namaz i ukoliko bi klanjali, njihov namaz je neispravan dok ne budu posvjedočili kelime i šehade, dok ne budu postali muslimani. Drugi uslov jeste tehlif, zaduženje, koji podrazumijeva dvije stvari, a to je razum i punoljetstvo. I kod jednog dijela islamskih učenjaka slobodnu volju. Slobodnu volju da nema prisile u određenim specifičnim meselama. Tako da recimo čovjek koji je lud nije obavezan da obavlja namaz. Čovjek koji nije punoljetan, dječak ili djevojčica koji još nisu postali punoljetni, nisu dužni da obavljaju namaz. Zato kažemo, tri su uslova i kažemo još onaj četvrti uslov koji smo spomenuli u određenim specifičnim meselama. Tri su uslova da bi namaz bio obavezan. Prvi je islam, da je čovjek musliman ili muslimanka. Drugi je da bude pametan i da bude, treći uslov, punoljetan. Zato što namaz za ludu, za ludog insana nije obavezan. Tako ukoliko čovjek, ne da Allah šanu, nikome pobudali, sve oni namaze koji je propustio tokom ludila, šta? Neće nadoknaditi. Niti će napostiti kada je u pitanju dan. Osim ako se dešava povremeno da mu se pojavi šta u toku dana. Ludilo, a to su posljedne mesele, kažem, koji se obraćuju u pogledu koji govori o postu. Ali želimo reći da u momentu ludila sa njega spada obaveza, zaduženja. Nema duga prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, dijete koje nije punoljetno, dječak ili djevojčica, onaj nisu dužni, šta? Da klanjaju i one namaze koji su propustili, neće naklanjavati. I to je milost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta je dokaz? Dokaz je hadis također od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu, koji kaže Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rufi al-qalamu an thalathatin. Da je uzdignuto pero sa tri osobe, ani sabiji hatta yablugh, sa dječaka sve dok ne postane punoljetan, o ani naimi hatta yastayqiz, i od čovjeka koji spava sve dok ne ustane, u anil međuni hatta je fika, i od lude osobe sve dok se ne bude probudila, dok ne bude došla s
sebi, jeste, dok ne dođe pameti. Tako da je, draga braću, znači vam bitno da čovjek zna ove stvari, tako bi znao reći, ako mu se desi neko da ga upita, da zna pojasniti ovaj propis. Postavlja se pitanje, šta je sa čovjekom koji izgubi svijest? Padne u komu? Da li ćemo reći da on liči osobi koja spava, koja je zaspala, pa ćemo ga obavezati da naklanja sve oni propušteni namaze, kao što je dužna naklanjati osoba koja je spavala? Ili ćemo reći da je on kao lud i nećemo ga onda obavezati da naklanja propušteni namaze? Zato što je osoba dužna zbog spavanja, koja je prespavala određen broj namaza, dužna naklanjati. Jer kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men nama an salatin au nasiha falyusalliha idha zakaraha." Ko bude zaspao od namaza, ko bude prespavao jedan namaz ili šta? Bude ga zaboravio, neka ga klanja onda kada se sjeti. Otuda, šta ćemo reći? Da li ćemo ga obavezati da naklanja propuštene namaze osobu koja je pala u komu, u nesvijest, gdje imate po par dana, čak po par sedmica i po par mjeseci i godina? Da li ćemo ga obavezati da naklanja kao osobu koja je prespavala namaze, ili ćemo ga usporediti sa osobom koja je izgubila pamet, koja je pobudala? Imate razilaženje među islamskim učenjacima između ove dvije stvari, ali je preče, draga braćo, da se kaže da je dužan naklanjati te namaze, zato što ako se pogleda, ipak ima više tih osobina koje su zajedničke između njega i osobe koja spava. Jeste da ima razlike, poput toga da osobu koja spava možeš probuditi, dok njega ne možeš probuditi. I kaže, imaju određene te razlike, ali i određene sličnosti, otuda je preče da se kaže da je obavezan naklanjati sve te namaze. A kako onaš naklanjavanje namaza, ako bude kad dođe hadis u komentaru, kako se naklanjava ako se radi o manjem broju namaza, kako se naklanjava ako se radi o većem broju namaza i dužem periodu, inša Allah, kad dođe hadis od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, govorit ćemo detaljno. Još je možda neophodno napomenuti to da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da staratelji naređuju djeci obavljanje namaza. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Muru evladukum bis salah li seb'in vadribuhum alejha li ashr." Naređujte svojoj djeci kad ne obavljaju namaz, kada budu imali 7 godina, a udarite ih zbog namaza kada budu napunili 10. To je navelo jedan dio islamskih učenjaka, da kažu da je dijete obavezno svejedno da li napunilo ili da li postalo punoljetno ili ne prije 10. godine, kažu kad napuni 10 godina biva obavezno. Međutim, to je mišljenje neispravno. Razumijete li? Zato što ovaj hadis upućuje na to da treba navikavati djecu na namaz, kako su ashabi navikavali djecu da poste, kako je došao hadis od Anas ibn Malika, da su znali ostavljati djecu u džamiji da bi onda ona igrali sa lutkama, igračkama, kako bi zaboravili na glad, navikavali ih na takav jedan način da poste. Također, kažu islamski učenjaci, ovaj hadis Allahu poslanika se upućuje na to da čovjek vjernik, staratelj djeteta, treba navikavati svoje dijete također na namaz, pa kada dođe u 10. godinu života i da se udari
tim da imate razilaženje među islamskim učenjacima. Da li se ovdje podrazumiva? Kada uđe u 10. godinu ili 7. godinu, ili se podrazumiva kad navrši puni 7 godina ili šta puni 10. Preći da se kaže šta kada navrši puni 7 i puni 10. Razumite. Sada moramo obratiti jednu ovom bitnu meselu. A to je da li čovjek koji ostavlja namaz izlazi iz vjere ili ne izlazi. Kada smo pričali dole Rišmicana. Šalim se ovo sa njim. Nije skonto neke stvari. Tamam. Prvo, draga braćo, imate dvije vrste ljudi po pitanju neobavljanja namaza. Imate ljude koji smatraju da im nije uopće obaveza obavljati namaz. Kaže, meni uopće nije dužnost obavljati namaz. Kao kada bi rekao, šta kamat? Šta imao kamat loše? Nema nikakvih problema da uzmem, šta kamat? Ili da kaže, šta? Nema problema da čovjek počne u lud, šta ima u tome loše? Razumijete li? Stvari ovakve i slične prirode, ko zanegira nešto što je došlo jasno od jasnih stvari u Kur'anu, ili sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, bilo u pitanju naredbe, kao u slučaju namaza, da kaže šta, meni nije dužnost obavljena namaz, ja sam musliman, ali nije mi dužnost obavljena namaz, ili po pitanju zabrane, kao što smo rekli, da kaže, nema problema za kamatu. Što je problem kamate? Što u tom ima loše? Da dozvoli ohalali kamatu od stvari koje su poznate same po sebi u vjeri. Svako zna da je piti alkohol haram. Da kaže, nema problema da čovjek pije halal, dozvoli alkohol, nema u tom ništa. Mi kažemo šta? To automatski djelo čovjeka izvodi iz vjere. To automatski čovjeka izvodi iz vjere. I oko toga nema problema i među islamskim učenjacima, i na tome je stav svih islamskih učenjaka, ičma ummeta. Međutim, stvar je kod čovjeka koji izostavlja namaze iz ljenosti. Ili iz nekakvih obaveza svojih koje on ima, i to je kod njega argument. On se time pravda. Kaže, ja znam da je meni obaveza. I znam da je to ruknama islama. I znam da ću biti pitan pred Allahom dželle šanu. Ali jednostavno tako ne mogu se obaviti. Razumijete li? Oko ovog čovjeka islamski učenjaci se razišli. Da li je vjernik ili je nevjernik? Najpreće, draga braćo, da se kaže, pazite, nećemo ići među razilaženje islamskih učenjaka. Šta kaže ova pravna škola, šta kaže ona. Ali najpreće da se kaže da čovjek koji ostavi jedan, dva ili nekoliko namaza, koji ponekada klanja, a ponekada ne klanja, najpreće da se kaže da hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, al ahdu allazi bejnena wa bejnemu terku salafa men terakaha faka kefar, da je razlika između nas i nevjernika ostavljanje namaza. Pa ko ostavi namaz, učinio je kufr na vjerstvo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kažemo, najpriče da se kaže, da se ovdje podrazumijeva hadith, ko bude ostavio potpuno namaz, kao instituciju namaza. A da, čovjek koji bi ponekada iz ljenosti ostavio namaz, da se kaže hadith koga bilježi imam Buhari i Muslim, od Ubade ibn Samita, i što je jedan od najjačih argumenata. I na ovom stanu što je šejh Islam ibn Tejmije. Pazite, što je jedan od najjačih argumenata. Je kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadith koga bilježi imam Buhari od Ubade ibn Samita. Hamsu salavatin fil jevmi ketebehunna Allah fil jevmi wal lejle. Pet vakata namaza Allah dželle šanu je propisao toku dana i noći. Fa men hafaza alejhinne wa hafizahunne kana lehu inda Allahi ahd
أن يدخله الجنة. Pa ko bude pazio i vodio računa i čuvao tih pet vakata namaza koji su mu propisani u toku dana i noći, on ima ugovor sa Allahom dželle še'nu da ga uvede šta? U džennet. وَمَنْ لَمْ يُحَافِذْ عَلَيْهِنَّ لَمْ يَكُنْ لَهُ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدٌ إِنْ شَاءَ عَذَّبَهُ وَإِنْ شَاءَ غَفَرَ لَهُ. Ako ne bude ih čuvao, pazite, koji ne bude čuvao, on nema ugovor sa Allahom dželle še'nu. Ako ga bude htio Allah dželle še'nu kazniti za njih, kaznit će ga. A ako mu bude htio šta? Oprosti, oprostit će mu. Oto da, draga braćo, da čovjek koji poneki ostavi namaz, izlazi iz vjere, kako bi mogao reći Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako bude htio Allah oprostit, oprostit će mu. Jer Allah dželle še'nu neće kufr oprostiti nikada, nikome. Razumijete li? Oto da kažem, ovo je jedan od najjačih argumenata. Da čovjek koji bi nekada izostavio namaz, da mu ne možeš tek tako lako, šta? Reći da je počinio kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Nego da se ovaj hadis koga smo spomenuli, ostavljanje namaza, ko bude ostavio namazku instituciju, podrazumijeva ako bude potpuno, znači ostavio namaz, i vi znate da to znači faktički odmetanje od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I to je jedno djelo koje izvodi iz vjere, koji spominje sam šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, ali arad at-tam an din Allah, da čovjek se potpuno odmetne od Allahove dželle šanu vjere. Na taj način, niti da je naučava, niti da se interesuje za nju. Kontate. To je stvar i u ovom slučaju, ukoliko bi čovjek potpuno ostavio namaz, on je kao instituciju, nehaje za njom, onda mi imamo onda osnova da kažemo da takvo djelo izvodi čovjeka šta? Iz vjere. Međutim, pazite opet, kaže, jedan dio islamskih učenjaka postavlja uslov da mora ga imam pozvati. Mora ga imam, vladar ili sudija, šta? U islamskoj državi pozvati da obavlja namaz. Prije proglašavanja nevjernikom, zato što je to uspostavljanje argumenta nad čovjekom. Mada ovo postavljanje uslova nije došlo u tekstovima niti u Kur'anu i Sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Postavlja se pitanje da li se ovakva osoba ubija. Većina islamskih učenjaka stoji na stanovištu da se ta osoba ubija koja bi ostavila šta? Namaz, koja bi ostavila namaz i ispravno je mišljenje da joj se da tri dana vremena. Da joj se da tri dana vremena da se poziva. Da se zatvori i da se ovako osobi šta? Naredi da kaže klanjaj. Klanjaj. Tri dana kad mu se non stop govori klanjaj, klanjaj, klanjaj. I ako ustaje nakon tri dana, šta? To je dovoljno uspostavljen argument nad čovjekom da on ne želi obaviti namaz ako nakon tri dana ne bude htio obaviti namaz, da je potpuno, znači, ostavio instituciju namaza. Razumite li? Šta je dokaz za to? Odnosno, na čemu je zasnovano ovo razilaženje među islamskim učenjacima? Jer imate jedan dio islamskih učenjaka da kažu da se ubija bez, šta? Bez pozivanja na teubu. Jer ova tri dana označavaju poziv na teubu da se pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer mu se da prilika da se pokaje. Dok jedan drugi islamski učenjak kaže ne, ubija se bez pokajanja. Šta je dokaz jednih i drugih? Dokaz je to da oni pravi analogiju na čovjeka koji izađe iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, koji je otpadni. Murtad. Jer je Omer ibn Khattab propisao, šta? To je sunnet Omera, radi Allahu ta'ala anhu, da se otpadnik od vjere Islama poziva tri dana. Da mu se da prilika tri dana da se pokaje, da se vrati u Islam. Došao je Ebu Musa Rešari, radi Allahu ta'ala anhu, Omer ibn Khattabu, radi Allahu anhu.
I pita ga Omer ibn Khattab, hel min mugribin. Ima li neka čudna vijest, ima li nešto novo da je zanimljivo? Pošto je bio Musa njegov namjesnik. Kaže, evo Musa ima, radi Allahu ta'ala. Bio je čovjek musliman koji je otišao u kršćanstvo ili šta? U židovstvo. I kaže, ubili smo ga. Kaže Omer ibn Khattab, hella at'amtu muhu wa saqaytu muhu thalasa, što ga niste pojeli i hranili tri dana, što mu niste dali vremena, tri dana, razumite, kaže, Bože moj, Allahumma inni abrau ilajk ma shahidtu wa ma amert, kaže, Bože moj, ja sam čist od njegovog postupka ovog koji on učinio, razumite li, nisam naredio, nisam bio prisutan. Jeste mi razumijeli? Što jasno upućuje da je sunnet Omera bio i stav i njegovo mišljenje da se mora čovjek pozvati i uspostaviti argument nad njim tri dana kad se radi čak i otpadništvo od vjere. Kao da čovjek ode u kršćanstvo ili židovstvo ili ode u neko drugo ubjeđenje, u neku drugu, šta? Religiju. Razumijete li? Oto da kaže, že ovaj jedan dio islamskih učenjaka, da ga treba zatvoriti tri dana i pozivati i uspostaviti argument na ovakav jedan način nad njim onu osobu koja bi ostavila namaz, pa tek onda izvršiti kaznu nad njim, smrtnu kaznu. Za razliku od Ebu Hanife rahmetullahi alejhi, koji kaže, koji smatra da se zatvara sve dok ne bude šta? Počeo klanjati, ako ne bude nikad htio početi klanjati, onda do smrti tako se drži dok ne bude umro u zatvoru. To je njegovo, znači mišljenje, njegov stav, s tim da je onda razilaženje među učenjacima. Onaj, da li se takva osoba ubija kao vjernik ili se ubija šta? Kao nevjernik. Razumite li? U sjećanju dijela islamskih učenjaka koji kažu da se ubija bez pozivanja na teobu, oni uzimaju argument, slučaj onog, slučaj kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao nakon što mu je bilo prijavljeno da je žena jedna bila ubijena. Pa je ustao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ima čovjek koji će nam ispričati šta se desilo sa njom. Pa je ustao starac, vanština hadisa upućuje da je to bio njen muž. Kaže, Allahu poslaniče, ja sam je ubio. Ja sam ubio. Psovala te je i vrijeđala te, ja više nisam mogao šta? Izdržati, nego je ubio. Bez, da je šta? Pogledajte. Yes, ha? Bez prava na pokajanje, bez da prijavi imamu, bez ičega. Tada je Allahu poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, nije na krv, ona nema nikakvu vrijednost. Otuda, šejhul Islam ibn Tejmije potencira da psovanje, pazite, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i osoba koja psuje Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam se ubija bez prava na pokajanje, jer je to hak Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Razumijete li? Ne može, poslanik sam umro, ne možeš pitati ga za halal. Jer ako je poslanik sam odobrio ovom čovjeku što je ubio ovu ženu, za vrijeme njegovog života, gdje je moglo se da pita, hoće li Allah poslanicu oprostiti njoj svoj hak, razumijete li, ili neće, onaj, kaže šejhul Islam ibn Tejmije, i napisao čitavu knjigu, po pitanju ove mes'ali, da li se onoga ko psuje Allah poslanika, sallallahu alaihi wasallam, asarim al mes'ul, fišatim al rasul, onaj, da se ubija psovač Allah poslanika, sallallahu alaihi wasallam, bez prava na teobu. Za razliku od onog opcije Allaha dželle šanu gdje se poziva na teobu. Jer je pravo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem veći. Pazite, u smislu veći, kad kažemo veći, smatramo ovdje veći, da ne može se pitati za hak, za halal, dok vrata teobe između njega i Allaha subhanahu wa ta'ala su otvorena i može, šta? Da traži
oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala i zato se traži od njega pokajanje. Hoće li se pokajati? Ako se ne pokaje, onda se ubija kao otpadnik od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. U svakom slučaju, znači, draga braćo, veoma bitno da čovjek bude oprezan i da vodi računa kada je u pitanju onaj uspostavljanje argumenata nad ljudima i proglašavanje ljudi nevjernicima i da ni u kom slučaju za ostavljanje nekoliko namaza onaj izljenosti, pogotovo ako čovjek ne zna, pogotovo ako se čovjeku nije bilo danilo, onaj ne može se proglasiti nevjernikom i ne može se reći da je čovjek šta izašao iz vjere. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. I ovo, a? Kod onih dijela islamskih učenjaka koji smatraju da ostavljanje ponekada namaza izvodi čovjeka iz vjere, poput Hanbelija, jednog dijela hanbelijskog učenjaka, oni smatraju da se ubija šta? Kao nevjernik. Niti se klanja mu dženaza, niti se kopaju griblje muslimana, niti se smije naslijediti i tako dalje. Jeste, pa što imaš kod njih, što imaš mišljenje, kod Hanbelija, kosti samo jedan namaz, izlazi iz vjere. Razumijete li? I oni smatraju ovoga čovjeka koji ostavlja iz zemljosti, poneki namaz, ima jedan dio učenjaka Hanbelijskog mezheba koji smatraju šta? Da izlazi iz vjere. Dok recimo, ono na čemu je malikijski, šafijski mezheb, jeste da se on ubija. Ali da se ubija kao musliman, kao kisas, kao čovjek koji počinje blud, oženjen, pa se ubije, on jest, ubija se, smrtna kazna, ali šta? On umire kao vjernik. Njegova stvar Allah, ako bude htio prostu, ako ga bude htio Allah subhanahu wa ta'ala kazniti, kazni će ga. Za razliku od Ebu Hanife, koji stani na stanovište da se uopće šta? Ne ubija, nego se zatvara. Stav. Većini islamskih učenjaka. Većini islamskih učenjaka koji smatraju da se traži od njega šta? Pokajanje. Tri dana, jest. Na osnovu je sunnet Omera i Muhataba, na osnovu ovi predaje koji smo govorili, onaj, za razliku, recimo, oni koji kažu da se ubija otpadnik od vjeri bez pokajanja. Također izme argument od Ibn Abbas radi Allahu ta'ala anhuma koji kaže da rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem men beddele dina faktulu. Ko promijeni vjeru, ubijte ga. Nije rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži da se pokaje pa ga onda ubijte, ako se ne pokaje nego odmah ubijte ga. Razumite li? Tako da je ovo dokaz onima koji kažu da nema pokajanja, da se ne traži njega pokajanje. Ali ispravno mišljenje da se treba tražiti pokajanje i imam jedan dio malikijskih učenjaka. Kažu da je stvar spoja ovih haditha koji su došli. Razumijete li? Sunneta Omer al-Hataba i ovog slučaja čovjeka koji ubio ženu bez traženja pokajanja od nje, ona je shodno situaciji da je stvar uspostavljanja argumenata i da nisu sva djela kufra, šta? Ista u smislu da treba od situacije do situacije i u određenim slučajima treba uspostaviti argument. A ima situacija gdje je već uspostavljen argument nad osobama, ali u svakom slučaju onaj preče je, pogotovo gdje je rašireno neznanje i tako dalje, onaj preče je da se kaže da treba tražiti jeste to ovo pokajanje. Ja koliko znam, ima hadis poslanika za ko ostavi tri džume, da mu Allah zapečati srce. Preovladava mišljenje, nisam siguran, ali koliko sjećam da ima hadis poslanika, ali nisam siguran. Hadis sahih jest. Što da nije sahih?
Jest, rekao da nisi čuo nešto. Jest, ali hajde, ovaj kao da razumijevanje, Omer ibn Khattaba pojašnjava hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razumiješ? Se razumije? Kao da pojašnjava. Kao da pojašnjava Omer ibn Khattabu razumijevanje da treba uspostaviti argument nad ljudima. Uspostavi se. I na onoga koji zamijeće obavezu namaza i na onoga koji ostavlja povrede. Ko zamijeće obavezu namaza? On, kažu islamski učenjaci, samo, i to o tome, Leiz ibn Abdussalam, spominje mu Kavali Lahkam. Spominje što se tiče toga. Kaže, ima opravdanje čovjek iz neznanja, kao recimo primi islam, kaže, šana la ilaha illallah, šana muhammedur rasulullah. Ti mu kaže, došlo vrijeme namaza, hajmo klanjati. On kaže, kakav namaz, nema namaza, ja sam musliman. Ne zna uopće da mu je dužnost da klanja. I onda treba ga uspostaviti argument, treba ga podučiti, treba mu objasniti, razumijete li? Jes, nije upućen. Samo taj, zbog neznanja, ima opravdanje. Ne zna uopće da mu je obaveza namaz. A čovjek koji zna, onaj, razumiješ? Jest. Ne, kaže, nije mu obaveza. Za nič. Nema, to je izma omeza da čini kufr. Allah učinu i ubija se. A vi preči da se sva, da se ubije u situacijama. Jeste. Ne. Preči da se poziva čovjek koji se odmetne od vjere ili jeste, uspostavlja argument nad njim na osnovu ovog sunneta Omer ibn Khattaba, pogotovo kažemo ako raširuje znanje. Razumijete? Jedna od zapreka, to je poznato akide, zapreka tekfirenih ljudi, onaj, jeste neznanje, odnosno mora biti uspostavljanje argumenta. Do te mjeri da kaže islamski učenjac, jedan dio islamskih učenjaka kaže, mora se uspostaviti onaj argument da se odvede imamu, vladaru, ili sudi, ili policiji, razumijete li, u islamskoj državi, jer na taj način biva sigurnije uspostavljanje argumenta. Kada te zovne, zato policija kaže, klanjaj, primjer, ti nećeš, klanjaj, tri dana pozivu. Nema sumnje da je tu uspostavljeni argument. Razumijete li? Za razliku, nakon toga, Ibn Tejmije, navodi nekoliko mjesta u Međmu'ul Fetava, da ona osoba koja iz ljenosti osoba namazija nakon tri dana, koja se tri dana zatvori i poziva je onaj, institucije islamske države, ovlašne institucije islamske države, jeste, poziva je tri dana, Ibn Tejmije na nekoliko mjesta u Međmu'ul Fetava spominje da je ižma ummeta da ubija se kao nevjernik, pazi, navodi ižma ummeta zato što je on u stvari kao onaj koji zanijeka obavezu, sa svojim stanjem, razumijete li? Nakon tri dana, ako nijedan nije htio namaz da obavi, uzima, kaže, propis onoga šta? Koji je zanijekao. Kao da je zanijekao općenito onaj obavezno namaza. I da nema razlike između prve i druge kategorije. Zato kažem, da mislite koja je to stvar i razlika, uspostavljanje argumenata. Kad čovjeka zatvoriš kažem tri dana, trebaš klanjati. Klanjaj. I on ide li uporan u inatu ili, razumijete li, u obijesi, jeste. Jeste, kao da je zanijekao uopće, kao da je rekao, jeste, podučava se, zato stvara vi uspostavljanje argumenta nad ljudima. O tome vam kažem, imaš ljudi koji možda ne dolaš opsuje Allah, ali ne zna da izlazi iz vjeri. Ne zna, razumijete li, ne zna, u smislu, onaj, nikad mi nije u smislu nekao, on zna to haram, to zabranje, da to veliki grijeh, kandidatel. Ali zaista imate situacije kada onaj ne zna, zaista ne zna. Zato kažem, ovo je bitna stvar, ha? Jest. Zato kažem, vama je bitna stvar, uspostavljanje argumenta, braću, nad ljudima. Nema problema, zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bolesti, kada je bio
rekao je ljudima koji su bili postavljeni u saf, posafani, iza Ebu Bekra, rekao ja juhan nas, ara inni nuhitu, an aqra al-Qur'ana fir ruku'i wa sujud. Kaže, o ljudi, pazite, meni je bilo zabranjeno da učim Kur'ana ruku'i na seždi. Fa amma ruku'u fa'azimu fihi rabb. Što se tiče ruku'a, veličajte vaše gospodara, reste subhan rabbi al-azim. U amma sujudu feštehidu fi dua. Ali kaže, što se tiče sežde, trudite se u dovi. Što god možete više dove. Nema problema da čovjek što god može više dove. Učini onaj, što god hoće da moli Allah subhanahu wa ta'ala, razumiješ li? Zato što je to šerijat ti dao priliku i dozvolio ti da tada moliš Allah subhanahu wa ta'ala što hoćeš. Zašto? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Faqaminu an yusajaba lakum." Jer to je mjesto gdje će veoma lako, šta? Nadat se da će na tom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala primiti dovu. E, to ne znam. To meni još nije se bilo danilo, zaista, onaj, vjeruj, jedno vrijeme bilo je, jes, ne, vjeruj, ja sam imao stav zaista ono da nije dozvoljeno. Međutim, onaj, tako pričao sam recimo sa nekom braćom, oni su bili na stanovištu da može, onaj, ja još nisam neko od elementu islamskih učenjaka, kada sam pročitao to, da je bio upitan pa da je odgovorio, ja ne znam, zaista, razumijete li? Da mogu reći nešto ono za to. A? Nema problema ovo se u mislima. Da moliš Allah subhanahu wa ta'ala. To je stvar namaza. Sve kako da ne. Kako da nije Habibi? Kako da nije? Habibi, to je dijela srca. To je dijela srca koja je sastavni dio naših. Ali trebamo ići Habibi. Reci. Ja rekao zažalujući nevjernici. Pa nije zažalujući, ali si rekao, ono, kad si spominjao te raje, nisam te razumio, ali ja nisam rekao da će zažalujući nevjernici, što nisam rekao. Pa nisam ja tako rekao. Ne sjam se. Ja rekao, koji kuranski ajet? Haman prijevod, zažalju se nevjerni zato što nisu postali muslimani. Nismo ja citirao taj kuranski ajet. Nismo spominjali taj ajet. Ali su uglavnom to i to sam zapamtio, ona je da... Pa uglavnom... Ajde, Muhammed. Musliman neće gađati tam drugog muslimana, nego će fino sloniti. Subhanakallah. Nisam povodom išao.